23. Kosar 2017, gospodovo leto. Se spremame za rafting. Drina Tara. Bosna i Hercegovina sme i kon Crna Gora, znači odimo. Po dve te reki se puštame. Ajde igrajte, klipče, op, op, op! Lele, kako sme возбудeni! Opa, ićam činjada. Ima za 8, 10, 12. Opa, techno party! Ima germanska ekipa, bugarska ekipa. Adrenalin, milion! Ti vozi, Lumici! Macedonian! Rafting team! Hop, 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 hop! Imaju od Latvija! Ima pate Germanci! Bugarčinja! Opa, netko se sprema psihički, fizički.